Oko 180 polaznika zaposlenih u predškolskoj ustanovi Radosno detinjstvo i u osnovnim školama na teritoriji grada pohađali su 6 dvodnevnih edukacija i pokazali visok nivo znanja iz oblasti higijene hrane na završnim testovima. Rečeno je prilikom dodele sertifikata nakon završetka kursa. Za sticanje osnovnih znanja o higijeni hrane i ličnoj higijeni zaposlenih u objektima društvene ishrane na teritoriji grada Novog Sada u 2015. godini. Projekat je realizovan na inicijativu same predškolske ustanove, ali je zaista se pokazalo tokom vremena da postoji velika potreba da se kod svih zaposlenih koji dolaze u kontakt sa hranom poveća nivo znanja, dakle steknu nova neka znanja koja su usaglašena sa aktuelnom zakonskom regulativom u Republici Srbiji i da se obnove ranije stečena znanja kroz formu edukacije koja se nekad popularno zvala higijenski minimum. U predškolskoj ustanovi Radosno detinjstvo kažu da je motiv za edukaciju bilo sticanje i obnova znanja svih zaposlenih koji su u kontaktu sa hranom kako bi osigurali potpunu bezbednost dece koja borave u ovoj ustanovi. Cilj nam je bio da podignemo veću svest kod zaposlenih vezano za ličnu higijenu kao i higijenu prostora u kome rade, o načinu i procedurama na koji neke stvari treba raditi, kako bismo pre svega zaštitili decu. Najvrednije što grad Novi Sad ima jesu deca i upravo su ona razlog zašto je grad finansijski podržao realizaciju edukacije, poručio je član Gradskog veća za zdravstvo. Upravo iz tih razloga da se ne bi desilo, mada je sve na vrlo visokom nivou, videli ste sami u poslednje vreme se ne dešavaju nikakve infekcije, trebali da kucnemo ipak u drvo pored svih mera koje se primenjuju, ali je neophodno i zakon nas obavezuje da svi oni koji barataju sa hranom, koji dolaze u kontakt sa prometom životnih namirnica, koji rade sa decom, da bi se sprečile eventualno masovne infekcije koje se naročito prenose preko hrane, potrebno je da se osveži nivo znanja, da se najnovija znanja primene, najnovije tehnologije u dezinfekciji i manipulaciji sa namirnicama. Edukacije su obuhvatale ukupno 5 tematskih oblasti o higijeni prostorija, higijeni hrane, ličnoj higijeni i zaraznim bolestima, dok je propise u oblasti bezbednosti hrane polaznicima seminara približio stručni saradnik za normativno-pravne poslove u sektoru za sanitarni nadzor Pokrajinskog sekretarijata za zdravstvo, socijalnu politiku i demografiju.